Koncept javno-privatnog partnerstva je deo priče o podsticanju privatnog investiranja, ali i tema o unapređenju usluga od javnog značaja. Deo je rješenja i za problem nedostajućih financijskih sredstava u budžetima Republike i lokalnih samouprava, a koja treba da se usmere za izgradnju, rekonstrukciju i održavanje infrastrukturnih i drugih objekata od javnog značaja. U novembru 2011. godine donet je Zakon o javno-privatnom partnerstvu i koncesijama, a pri vladi je formirana i javno operativno telo Komisija za javno-privatno partnerstvo. U svetu su brojni primjeri uspješne realizacije ovog oblika investiranja u infrastrukturu još od 80. godina prošlog veka. Na primjer, u Lilu je u Francuskoj na ovaj način nedavno izgrađen fudbalski stadion, a u Rumuniji se putem javno-privatnog partnerstva rešava problem dijalize. U većini velikih gradova Europske unije problem javne rasvjete se uspješno rešava, što je nedavno primijenjeno i u opštini Sečanje, gdje je izvršena zamjena postojeće javne rasvjete štedljivim LED sjelicama, a po modelu javno-privatnog partnerstva. Dakle, može se kad se hoće. U Europi ovaj koncept je nastao posle kritika na račun neefikasnosti javnih usluga. U aktuelnoj Srbiji jedna od prepreka primjene ovog partnerstva na lokalnom nivou je centralizovano planiranje i dugo čekanje na saglasnost Republičke direkcije za imovinu. Neko je izračunao da se u prosjeku čeka 3 godine i 9 mjeseci. Kod javno-privatnog partnerstva fokus je na ukupnim troškovima pružanja usluga, a uključivanje privatnog sektora zahtjeva poštovanje novih pravila. Partnerstvo se može realizovati ugovorom ili osnivanjem novog preduzeća. Glavni argument za javno-privatno partnerstvo je mogućnost većih koristi za korisnike usluga, ali i za lokalne samouprave. A interes privatnog sektora, profit, je transparentan u matrici rizika, tako da je i vuk sit i ovce na broju.